Dobro vam večer, poštovani gledaoci. U vijestima dana objavljujemo. Željezara Zenica tužila vladu federacije. Potražuju 50 miliona maraka. Gradska uprava u 2020. godini realizuje 60 projekata investicionih ulaganja. Jedan od njih je i onaj u Klopču, čija je realizacija započela. Večeras od 20:30 u programu ZSF 2020 online pogledajte festival Se vdišimo zajedno. Pripremno ročište pred Općinskim sudom u Sarajevu po tužbi Željezare Zenica u stečaju protiv vlade Federacije Bosne i Hercegovine odgođeno je za kraj novembra. Željezara Zenica sudskim putem od vlade Federacije BiH traže izmirenje duga od oko 50 miliona konvertibilnih maraka koji je vođen u bilansu stanja. Pozitivan ishod po Željezaru mogao bi značiti okončanje stečaja. U januaru 2018. godine u Željezari Zenica pokrenut je stečaj jer ovaj privredni subjekt nije mogao izmirivati nagomilane dugove. Odlukom nadzornog odbora i odbora povjerilaca uslijedilo je podizanje tužbe protiv federalne vlade za iznos od oko 50 miliona maraka. Podsjećamo, vlada federacije 2008. godine zaključkom prilikom formiranja preduzeća BH Steel Zenica udruživanjem tadašnje Željezare i Kuvajtske investicione agencije KIA odredila da se temeljni kapital firme umanji za 29 miliona dolara na ime duga koji je Bosna i Hercegovina imala prema državi Kuvajt. Došlo je do toga da se vlada donijela zaključak, potpisao je Bičakšić tu odluku, saglasnost, tačni zaključak da se na teret Željezare osnivački ulog KIA u zajedničkom preduzeću BiH Steel poveća za 29,89 miliona dolara, što odgovara tom iznosu koji sam malo pripomenuo. Stečajni upravnik Željezare Mirza Jarić kaže da prema najavi federalnog pravobranioca ostaje opcija van sudske nagodbe, ali je na potezu federalna vlada. Taj iznos koji duguje vlada federacije, preko 50 miliona maraka, rješava stečaj. On je blokirao onaj Željezaru prije stečaja, a to je kuvajski dug koji je praktično Željezara vratila za Federaciju Bosne i Hercegovine. To bi značilo nekakve nove vidike za Željezaru. Radnici bi bili zbrinuti što se tiče staža, čak bi se otvorila mogućnost da mi, jer do sada nismo mogli aplicirati ne na kakve poslove zato što smo u stečaju. Vjerovatno bi se stečaj zatvorio i onda bi već bila firma koja je perspektivna, koja mogla nešto da radi. Moglo bi se vratiti nešto radnika iz biroa da radi. Advokat Kočizar Naut podsjeća da su u proteklim godinama bivši i sadašnji federalni premijeri Nermin Nikšić i Fadil Novalić obećavali rješavanje ovog pitanja, ali nikada nije došlo do realizacije. Donijeli su zaključak da će izmir taj dug Željezari Zenica, jer je toliki otprilike negdje oko 55 miliona bio dug u to vrijeme, poreski dug Željezare prema državi kroz poreze i doprinose za uposleni radnik. A onda 2016. godine, to je bilo dakle u decembru 2015. nakon godinu dana, vlada, iako je prihvatila tu obavezu, donijela drugi opet zaključak da stavljaju van snage taj zaključak. Naši sagovornici se slažu u procjeni da bi Željezara Zenica mogla da izađe iz stečaja u slučaju pozitivne aktivnosti federalne vlade po pitanju izmirenja duga. Za Zenica Info, Šerif Babić. Još jedan od ukupno 60 projekata investicionih ulaganja grada Zenica počeo je danas u mjesnoj zajednici Klopče. U narednih 20 dana obavit će se rekonstrukcija ulice Hadžije Mazića, put do spoja Prvomajske ulice u dužini od 300 metara. Radi se o spoju glavne ulice Hadžije Mazića sa dijelom ulice Prvomajska. Izvođač radova je konzorcij Komgrad Almi. Vrijednost investicije je cirka 51 hiljada konvertibilnih maraka i radi se o dužini sanacije nekih 300 metara.
U mjesnoj zajednici Klopča obavljaju se radovi na nekoliko lokacija koji će u konačnici činiti, kako nam to reče predsjednik mjesne zajednice, jedan vid kružnog toka, a mještanima oko 200 privatnih stambenih objekata olakšat će i skratiti kretanje. Na ovom mjestu gdje se mi nalazimo, tu je negdje oko 60 porodica, 60 domaćinstava. Zilića put ima negdje isto oko 70-80, Ibrakovića put ima neki oko 150 do 200, gdje će se to vezati Hadžije Mazića dole sa Željezarom, u stvari na Bistom Novom. To je jedan kružni tok, kad se bude radila naš glavni put ovdje Hadžije Mazića, da se ljudi mogu spuštati, ne moraju obilaziti ne znam ti gdje prema Pernom Manu, da napravimo jedan kružni tok i Kozilića puta i Ibrakovića put. To će biti kao jedan kružni tok. Ove godine postignut je izuzetan infrastrukturni napredak, dodaje predsjednik mjesne zajednice Klopče Ibrahim Omić. Između ostalog, nedavno je riješen problem vodosnabdjevanja, a predstoje radovi izgradnje kanalizacione mreže u naselju Hrustići dužine 800 metara. Za Zenica Info, Zijada Ramić. Prema indeksima mjerenja kvaliteta zraka objavljenim putem dvije platforme Zrak u Zenici, danas je bio vrlo nezdrav. Takva procjena predstavlja oprez posebno za hronične bolesnike, djecu, trudnice i stare osobe, ali i cjelokupno stanovništvo prilikom boravka vani. Sa indeksom kvaliteta zraka od 210 promila, Zenica spada u red najzagađenijih BH gradova. Prema podacima sa platforme Ekoakcija, koja objavljuje dnevne analize kvaliteta zraka u 15 BH opština i gradova, Zenica je označena sredinom u kojoj je zrak vrlo nezdrav. Uz takvu ocjenu objavljeno je upozorenje naročito za osobe s respiratornim oboljenjima poput astme, kod kojih je moguće značajno pogoršanje simptoma intenziteta bolesti, a i svim srčanim i plućnim bolesnicima, trudnicama, djeci i starijima, uz prijedlog da izbjegavaju bilo kakve aktivnosti tokom boravka vani. Kod ovako visokog zagađenja povećana je vjerovatnoća negativnih posljedica po respiratorne organe cjelokupnog stanovništva, pa se svima preporučuje da izbjegavaju produžena ili veća naprezanja tokom boravka vani. Najveći nivo zagađenja bilježi se u noćnim satima u Tetovu i centru, a prethodna tri dana zrak je označen kao nezdrav za osjetljive grupe. Projekat Air Quality and Pollution, koji objavljuje podatke o kvalitetu zraka u realnom vremenu za 2000 gradova u više od 130 država svijeta, na svojoj je platformi označio Zenicu područjem sa nezdravim okruženjem, sa naročito visokim koncentracijama čestica promjera 10 mikrograma po kubnom metru zraka. Za Zenica Info, Sanja Stević. U nastavku pogledajte i ostale aktuelnosti. Penzije za avgust bit će isplaćene u subotu 5. septembra 2020. godine. Sve penzije ostvarene po zakonu o PIO sa izuzetkom najviših penzija ostvarenih u 2020. godini povećat će se za 2,8% s primjenom od 1. januara ove godine. Odlukom o usklađivanju obuhvaćene su minimalne i zajamčene penzije ostvarene i u 2020. godini, koje će se također povećati za 2,8%. Korisnicima penzija ostvarenih prema zakonu o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branilaca odbrambeno-oslobodilačkog rata, a prema odredbama navedenog zakona, penzije će biti usklađene za 0,6% s primjenom od 1. januara ove godine, sa izuzetkom minimalnih penzija koje se povećavaju za 2,8%. Pored povećanih penzija za avgust, korisnici će prilikom isplate dobiti i razlike između isplaćene i uvećane penzije za period od 1. januara do 31. jula ove godine. Prema podacima Federalnog zavoda za javno zdravstvo, u protekla 24 sata u Federaciji BiH prijavljeni su rezultati testiranja 1473 uzorka, od kojih je 238 pozitivnih na COVID-19. U Federaciji BiH do sada su testirana 121.944 uzorka, a COVID-19 je potvrđen kod 12.722 osobe. Zaključno, s današnjim danom u Federaciji BiH se oporavilo 8.925 pacijenata. U protekla 24 sata evidentiran je oporavak 127 pacijenata. Trenutno su aktivna 3.442 slučaja oboljelih od COVID-19. Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH u protekla 24 sata prijavljena su 4 smrtna ishoda.
Grad Zenica je putem službe za boračko, invalidsku i socijalnu zaštitu, stambene poslove i društvene djelatnosti objavio javni poziv o dodjeli novčane pomoći pojedincima sa područja grada Zenice za nabavku senzora za kontinuirano mjerenje glukoze u krvi. Nakon razmatranja dostavljene dokumentacije, komisija je konstatovala da je prijavljeno 30 kandidata, od kojih su svi kandidati ispunili uslove javnog poziva, te je za svih 30 kandidata data saglasnost za dodjelu sredstava. Jednokratna novčana pomoć za nabavku senzora za kontinuirano mjerenje glukoze u krvi je odobrena u pojedinačnom iznosu od 300 konvertibilnih maraka, što je u ukupnom iznosu od 9000 konvertibilnih maraka. Zenica Summer Fest. Sve što zamisliš. Online. Večeras je peta noć Zenica Summer Fest online u redovnom terminu u 20 sati i 30 minuta u programu radija, televizije, putem interneta, naših oficijalnih stranica na društvenim mrežama. Gledaoci i slušaoci mogu pratiti izvrstan koncert Kulturno-umjetničkog društva Bosnija Folk Zenica Sevdišimo zajedno iz 2018. godine. Te prve godine Zenica Summer Festa Kulturno-umjetničko društvo Bosnija Folk nastupio je čak tri puta. Cjelovečernjim koncertom svih sekcija društva, gradskom smotrom, folklornih ansambla i koncertom Sevdišimo zajedno, koji gledamo i slušamo večeras od 20:30. Bilo je zaista jedno veće za pamćenje, pogotovo taj prvi, vjerovatno što je to i prvi festival, odnosno prvi jedan takav koncert koji je organizovan na takav način. Zatim sami gosti koji su bili na tom festivalu su doprinijeli svakako da publike bude da ne manjka i sama atmosfera u Zenci koja je vladala tu veći. Nekako posebna energija kod nas kao organizatora, posebna energija kod izvođača samih i svakako publike. Ono što bih tu već, stvar ne mogu ni da izvojim taj neki dio, jer zaista je svaka sevdalinka i svako izvođenje jednog soliste na jedan svoj način bilo sam program koji je sastavio naš tadašnji šef Narodnog orkestra i odnosno redoslijed samih izvedbi je bio poseban, gdje se tu dalo vidjeti i dalo primijetiti jedno veliko oduševljenje kod publike. Na tom koncertu su nastupili renomirani izvođači bosanske sevdalinke Nusreta Kobić, Ljubica Berak i Hasiba Agić, ali i njihove mlade kolege, nadaleko poznati, Emina Sinanović i Zanin Berbić uz Narodni orkestar, Bosnija Folka i vokalne soliste. Ove godine radili su reducirano zbog pandemije, ali su, kaže Husejnović, to vrijeme iskoristili za druge aktivnosti, da srede garderobu, za nabavku novih originalnih nošnji iz Posavine, te da postave i uvježbaju novu koreografiju. Zaželjeli su se nastupa i publike i spremno će dočekati vrijeme kada epidemiološka situacija bude dozvoljavala nastupe. Do tada uživajmo u večerašnjem koncertu Sevdišimo zajedno. Za Zenica Info, Alma Huskić. Seniorska nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine u trening centru u Zenici odradila još jedan trening u sklopu priprema za utakmicu UEFA Lige Nacija sa Italijom i Poljskom. Dolaskom defanzivca Tonija Šunjića kompletiran je tim za naredne susrete. Svi znamo da su naše najvažnije utakmice u oktobru, ako Bog da je u novembru, ta druga, da je pobjedimo, da se plasiramo na evropsko prvenstvo. Tako da su ove utakmice su bitne da se pokažemo, da pokažemo se u dobrom nekom svjetlu. Što se tiče rezultata, ne bih bio fokusiran 100% na taj rezultat. Jutros je obavljeno testiranje na COVID-19 koje je obavezno za sve uoči putovanja u Italiju. Kako znate, nema Pjanića, glavnog igrača i to sve utjeca isto. I nismo imali, mislim, tek par igrača, smo imali par treninga, samo nismo dugo igrali. Sve će to trebati malo vremena, ali borit ćemo se i nadamo se najboljem rezultatu, ako Bog da. Prije putovanja u Firencu, BH reprezentacija će odraditi još jedan trening koji će propustiti Adnan Kovačević zbog lakše povrede tetive.
Završna manifestacija ljetne lige u košarci za mlade grada Zenica održana je na Kamberovića polju. Ni kratkotrajna kiša nije mogla pokvariti raspoloženje okupljenih učesnika i roditelja. Organizator ove manifestacije, Omladinski košarkaški klub Čelik u saradnji sa Košarkaškim savezom Zeničko-Dobojskog kantona, dok je pokrovitelj grad Zenica. Održana su takmičenja u šutiranju slobodnih bacanja i trojki, te takmičenja na košarkaškom poligonu. Učesnicima, trenerima i sponzorima na završnoj manifestaciji dodijeljene su medalje i diplome. Dobra ideja za sve učesnike, košarke i sve ljude koji podržavaju sportove i tako to. Hoćeš učestvati do godine? Hoću, naravno. Mislim da ova ljetna liga bila odlična priprema za igrače. Mislim da bi se trebalo nastaviti da je jednostavno igračima pripremu za pravu ligu, da ostanu u kondiciji, da se igravaju kao tim i moji utisci su odlični. Za narednu godinu planuje organizacija lige na otvorenim terenima Kamberovića polja. Košarka kao sport je pokazala ponovo ono zašto je jedna od najpopularnijih ne samo u našem gradu nego u cijelom svijetu. Tako da smo prezadovoljni i nadamo se da ćemo i u budućnosti nastaviti s ovom ljetnom ligom, jer u Košarkaškom savezu Zeničko-Dobojskog kantona sezona završava nekad s 1.6. Do sad je bila pauza, od sad ćemo i s koronom i bez korone nastaviti u 6., 7. i 8. mjesecu da radimo ljetnu ligu. Planirano je sljedeće godine da to bude na otvorenom. Nadamo se da će nam grad izaći u susjed da nam postavi dvije podloge kako bi mogli bezbjedno ovdje da igramo utakmice. U ljetnoj košarkaškoj ligi učestvovali su 33 selekcije sa preko 420 učesnika u 4 kategorije. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Poštovani gledaoci, gledali ste centralni Zenica Info. Hvala za pažnju, ostanite i dalje uz naš program.